Poštovani gledalci, dobroveče. Ovom prilikom čestitamo vam badnje veče. Želimo vam sve najbolje u ime celog tima 025 Info Televizije. Prisustujemo još jednom danu kada je Božić i novogodišnji turnir u pitanju. Sastoji se ekipe Damit Interbita i ekipa Gold Kapitala, prošlogodišnji pobednik ovog turnira. Sa vam će večeras biti Bošković Rajko i Zoran Rakić. Juče smo prisustvovali derbiju do sadašnjeg dela, možemo slobodno reći do sadašnjeg toka turnira, a ova utakmica ima ozbiljno preti te utakmice da joj preuzme taj tulaskovo zvanje. Jeste, Zorane, kad se već spomenuo badnje veče, da kažemo da se brat Pantela danas oglasio i da je rekao koliko iskrica, toliko fenova, koliko iskrica, toliko golova u narednoj sezoni. Očekujemo sigurno jedan zanimljiv meč, kao što je Zoran već najavio, dve zaista kvalitetne ekipe i nadamo se da neće biti toliko zatvoreno kao na nekim ranijim utakmicama koje su ponile epitet derbija. Sjećamo se onih rezultata 1-1 pa 3-4. Dobro, možda je malo nerealno očekivati da se meč završi rezultatom recimo 7-6 ili 8-7, ali sigurno da bi publika koja je inače danas eto u dosta manjem broju nego obično uživala u tako otvorenoj igri i golovima. Sa loptom je trenutno Marunović, Jano je tamo sam na drugoj strani, nije ga video Marunović, to Vojvodić koristi, šutira i tik pored desne stative gola golmana Marka Mudrinića traže korner iz ekipe Damit Interbit i dobili su korner. Rapajić je, čini mi se, tamo u ćošku. Međutim, nema slobodnog igrača, vidjet ćemo kome će lopta na kraju do Radujka. Dobra finta desno nogom, šut levom, još jedan pokušaj, ali od svega samo novi korner za ekipu Damit. Moramo reći da je ovo posljednji dan kada je grupna faza u pitanju, već u nedelju startuje eliminaciona faza. Ko sa kim igra, moramo vam reći da ni mi ne znamo, jako je čudan taj redosled. I vidimo pogodak sada Mandića. Možemo reći da je ovo možda i greška golmana ekipe Damit Interbit, odbio loptu do Mandića koji je to u maniru iskusnih golgetera iskoristio za 1-0. Moramo reći da se u nedelju igra prva eliminacija faza. Parove ćete saznati u toku sutrašnjeg dana. Mi ćemo to ispratiti naravno na najzanimljivije utakmice. I još jednom podsjećam da je finale zakazano za 12. januar, tačnije četvrtak. Lopta kod Lemajića. Relić. Inače, ekipa Damit Interbit je u prošlom kolu poražena od ekipe Kafe Kolonije sa 3-1. Ali, bez obzira na to, ova utakmica odlučuje o pobedniku grupe, a samim tim i lakšem protivniku u narednoj fazi. Rajko, pretpostavljam da su ti favoriti u ovoj utakmici bili igrači ekipe Gold Capital, ali moramo priznati da oni ne igraju ove godine na nivou na kakvom smo navikli od njih. Jeste, ne igraju na tom nekom očekivanom nivou. Sjećam se prošle utakmice protiv ekipe Kancelarije za mlade. Rezultat je glasio 1-1, jedna zaista lepa utakmica. I mogu slobodno da kažem da ne bi bilo nezasluženo da su momci iz ekipe Kancelarije za mlade pobedili na tom susretu. Jeste, u pravu si kad kažeš da je favorit po meni ekipa Gold Capital, pre svega zbog dvojice igrača koji ovako individualno odskaču od ostalih, a to su sigurno Marunović i Mandić. Mislim da ta dva igrača bi trebala da donesu prevagu na ovom susretu i mislim da bi to moglo biti dovoljno ekipi Gold Capital da pobedi, a kao što si rekao, pobeda donosi prvo mesto u grupi. Sada igrači iz ekipe Gold Capital smiruju igru. Izašao je tu na nekih desetak metara golman Mudrinić. Napada ga Radujko, ali lopta do Saše Jana na desnoj strani. Pa Vujin, ponovo Mudrinić. Sada kruži ta lopta.
definitivno će morati da napadnu golmana Mudrinića, igrače iz ekipe Kafe Damit. Evo sada pritiska i neverovatan promašaj Radujka, lopta je pogodila stativu, kažem, morali su da napadu golmana Mudrinića, evo vidimo taj pritisak se isplatio, Relić je presekao jedan pas, jednu poprečnu loptu, ali zaista veliki i težak promašaj Radomira Radujka, bila je lepa prilika da se izjednači rezultat na 1-1. Tako je, Radujko, ne sumnjam da bi postigao pogodak da se nije okliznuo, ali eto sada moramo reći malo sreće na strani Gold Capitala, kojima je ovo sigurno opomena za buduće. Poznato je da golman Mudrinić voli da, tako kažem, igra, ali ne bi smeo to da radi, pogotovo što 1-0 nije rezultat koji im omogućuje sigurnu pobedu. Lemajica da izvodi aut za ekipu Damit Interbita. Sudijski par kao, što ste navekli, Čortan i Dubajić. A moramo reći da smo govorili da ćemo prenositi utakmicu između Gakova i Jimmy Komerca, ali nažalost ta utakmica je otkazana, jedna ekipa nije mogla da dođe, tako da večeras pratite samo susret između Damita i Gold Capitala. Mandić, to je upravo jedan od igrača koje je Rajko spominjao kao igrač koji donosi razliku. Momak koji trenutno nastupa za Teleoptik, koji se takmiči u prvoj ligi Srbije i to je na zavidnom trećem mjestu. Lopta kod Gavrilovića. Rajko, bilo bi interesantno da i Gavrilovića vidimo u ekipi da igraju Smiljanić i Jakovljević. A tu da dodamo još i Sretana Vilotića Jeleta, e onda bi to bila fantastična ekipa zaista. Jeste, ta ekipa je osvojila nedavno turnir u Prigradici, doduše Jele nije igrao, ali Žića, Boski i Džigi su bili sastavni deo te ekipe. Zoran je spomenuo da je trebala biti odigrana utakmica između Gakova i Jimmy Komerca. Po našim informacijama, ekipa Gakova je otkazala dolazak, što je po meni razumljivo, ipak je večeras badnje veče, ko zna, možda momci imaju neke druge obaveze. I ta utakmica bi trebalo, ako je razlog to što ekipa Gakova nije mogla da dođe, trebala bi ta utakmica biti registrovana službenim rezultatom, naravno u korist Prigrečana. A pre te utakmice igrao se meč između ekipa El Braco. Samo da ispratimo ovaj napad, Mandić dve sjajne finte, ali levom nogom šutira pored gola. Dakle, u prvoj utakmici dana ekipa El Braco je savladala omladince iz Srpske radikalne stranke rezultatom 10-2, iako su radikali poveli 1-0, usledio je preokret i potpuno očekivano pobjeda za El Braco. Darko Ćopić je zaboravio da obuče pancir i sada ga je opomenuo sudija Čortan da to učini. Utakmica će biti nastavljena, takozvana sudijska lopta, i vraća Marunović nazad do golmana ekipe Damita. Gavrilović pa Le Majić, Mirko Rađenović sa loptom, ali nije uspeo ništa više da učini, dobro ga je Vujin zagradio i sada Marunović kreće u napad, ali gubi loptu. Čija će lopta biti? Čortan pokazuje za ekipu Damita. Gavrilović je sam na drugoj strani, evo Rađenovića sad tu. Dolazi lopta do Gavrilovića. Ponovo Damir Lemajić sa loptom. Od svega samo korner za ekipu Damit. Sporo se to igra, te akcije su tu na nekih 15 metara, nikako da priđu malo bliže golu ekipe Gold Capital. Futboleri Damita, Gavrilović onako oštro u sredinu, mislio da će lopta nekog zakačiti i tako završiti u golu ekipe Gold Capital, ali ništa od toga i samo aut za Ćopića, koji daje loptu do svog golmana Mudrinića. Dosta sada riskantno igraju, nikako da iznesu loptu momci iz ekipe Gold Capital, i
Da vidimo šta su sada sudije presudile. Udarac u lice dobio Damir Lemajić. Ćopić ga je zakačio i sudije su svirale faul za ekipu Damit. Mislim da nije bilo namere ovde, ali igra se nastavlja i lopta za Radomira Radujka. Teško će Zorane ekipa Damita ovakvom igrom, dosta sporom igrom, doći do pozitivnog rezultata na ovom meču. Pa svakako je, zato što ekipa Gol Kapitala igra pametno i čeka ih na svojoj polovini. Treba šansu iz kontre, ali evo sada dobra prilika za Radujka. On će sam pokušati i krade loptu Vojin, koja je zaista teško proći. 3-1. Mandić, ovo kakav promašaj Mandića. Od njega ovo nismo očekivali. Moramo reći da je ekipa Gol Kapitala lišena igre ovog omiljenog igrača, ne samo na ovom turniru, nego uopšte, a to je Strahinja Ćosić. Momak koji ne može da igra, ali... Znači, u svakom smislu te reči. Tako je, on igrač koji odlično igra i u kafićima, a na svadbama pogotovo. Takođe, on pleni svojom igrom i pojavom i na turnirima. Moramo reći da je on, iako povređen, sinoć ispoštovao srpski običaj i otišao po badnjak. Mi ga ovom prilikom puno pozdravljamo, vidite ga sigurno tamo u onoj kariranoj košuljici, duksu, šta god. U svakom slučaju to je nešto što će mladi vidjeti i početi da nose, zato što on tako nosi. Mislim da je Strahinja jedan od glavnih konkurenata Panteli da preduzme njegovu ulogu i da postane novi idol mladih, ali mladi Strahinja ima vremena. Sigurno da će imati veliku konkurenciju u Darku Daretu Ćopiću, koji ima levu patiku žute boje, a desnu patiku crne boje. Mislim da će biti mrtva trka između ove dvojice momaka, koji su inače privatno jako dobri i, kažemo, ističu se na svim javnim mestima u gradu. Tako je, moramo reći da Darkovi kući kreće, pa je on bunovan ustao i je stao u kantu B tempere, zato mu je jedna patika žuta, druga crna. To su ovako malo anegdote iz njihovih privatnih života, naravno, iako su oni profesionalci Zvezde, oni imaju i svoje privatne želje. Kakva greška sada Mudrinića, on do Gavrilovića, Gavrilović ne zna šta će s loptom, mora vratiti nazad. Snašla se sada ekipa Gold Kapitala. Ide Mandić u kontru, Vujin mu na drugoj strani, loša lopta Mandića. Moram reći, Rajko, da i od Mandića više očekujem. Jeste, ja sam napomenuo na samom početku da su Mandić i Marunović ti igrači koji bi mogli da donesu prevagu na strani ekipe Gold Capital. Za sada videli smo, evo, ovaj pogrešan pas Mandića, pa sećamo se one šanse kada je promašio loptu. Sigurno da od Mandića puno više očekujemo, jer sigurno on posjeduje veliki, veliki talenat i veliki kvalitet koji će, po meni, kad tad na ovom turniru doći do izražaja, a trener u reprezentaciji mu više nije Batađora, tako da nema šta da ga sputava za nezorane. Tako je, nema Batađore, ali treba on to mnogo bolje da igra. Vidjet ćemo, verovatno i njemu nije poseban motiv grupna faza. Pretpostavljam da i on očekuje samo završnicu kao i prošle sezone. Odigrao je majestralno u finalu i sećamo se svi s penala koje je izveo i matirao golmana kakav je Đole Babalj. Evo sada još jedna šansa Damita, ali zaista, Rajko, teško je proći. Vojne u odbrani, čini mi se da jedne druge ekipa imaju dva slične igrača kada obrano pitanju ovi Vojvodića, dok ekipa Gold Kapitala ima Vojna. To su momci koji su baš onako pravi štoperi, ali znaju sa loptom. Jeste, dva igrača zaista slična, imaju onako duge noge i teško ih je proći na malom prostoru. Vidjet ćemo za sad uspešniji momci iz ekipe Gold Capital. I nekako mislim da igraju pametnije. Dali su gol na vreme i čekaju sada prosto ekipu Damita, a oni jednostavno nemaju rešenja u napadu, dosta je tu zgusnuto, dosta se tu kombinuje na sredini terena, nema nekakvih konkretnih pokušaja, konkretnih akcija i mislim da su te kretnje dosta onako spore. Kažem, teško će zaista biti do kraja utakmice zabeležiti neki pozitivan rezultat, a evo vidimo sada dokaz da ni jedni ni drugi ne igraju kako treba, jeste ovaj prijem Marunovića, to jest ne prijem, da tako kažemo, lopta mu je prešla preko noge i eto vidite da je moguće da se tako nešto desi i igraču poput Marunovića. Sada je lopta pobegla Radujku,
bio je Gavrilović na drugoj strani, ali ništa ni od ove akcije ekipe Damita. Sada Egić zaustavlja Marunovića i bit će out za Gold Capital. Marunović je pokušao brzo ka Bojanu Jelisavcu, ništa od toga. I sada out za Gold Capital, izvešće Vujin, lopta nazad do Mudrinića, sjajnog golmana ekipe Gold Capital. Kad smo već kod golmana, pre par dana se desila jedna zanimljiva scena u engleskoj Premier Ligi i eto, taj gol je već proglašen za gol 2012. godine, iako je tad proteklo samo 4 dana u ovoj novoj godini. Reč je naravno o Timu Howardu, golmanu Evertona, koji je uz pomoć vetra sa svog gola matirao Adama Bogdana, rumunskog golmana, na golu Boltona. Tako je Howard postigao pogodak, vetru je pripisana asistencija, a lopta trenutno kod Gavrilovića. I sada je dobra, sada dobra šansa, ide Jano sam u kontru, prati ga Lemajić. Dobro je Lemajić, odigra u odbrani, na ivici faula, ali Jano neprecizan, tako da Lemajić već ide u novi napad. Gavrilović, Relić na terenu. Gavrilović, iskusan je to igrač. Primetili smo da za sada sve lopte idu ka Radujku, koji se dosta uspešno nosi sa odbrambenim igračima. Gol Kapitala, Jelisavac sada sporo to ide, ali i dalje lopta kod njega. Dobar šut Jelisavca, ali dobro brani Guslov. Naravno, Bojan Jelisavac poznato lice, nekada je najbolji igrač i strelac u svim mogućim konkurencijama. Mogu slobodno se usuditi da kažem da je to bio jedan od možda najvećih talenata srpskog fudbala. Bojan je bio veliki talenat, kao što je Zoran rekao, u mlađim kategorijama. Bio je onako fizički dosta jak, dominantan, imao je i finu tehniku, dobar šut, pravi napadač i nije bilo utakmice na kojim nije postigao ne jedan nego više golova, ali eto, godine prolaze, Bojan je i dalje dosta dobar igrač i sigurno da može puno toga da pruži još uvek, a sigurno da je njegova karijera mogla da bude puno drugačija nego ovakva kakva jeste danas. Bojan je trenutno član ekipe Mladosti iz Apatina, kluba u kojem je proveo gotovo čitavu karijeru, a znamo svi kakvu su sudbinu doživjeli Apatinci. Trenutno su u poslednjem rangu takmičenja, ali sa dobrim šansama da evo posle ove sezone odu u viši rang, jer imaju 3 boda prednosti na polusezoni ispred glavnog konkurenta ekipe Radničkog iz Ratkova. Pokušao je sada Vujin sa velike udaljenosti, nije bilo potrebe da interveniše golman Guslov na golu ekipe Damita, a sada Vojvodić i Marunović u duelu. Duge noge Vojvodića ili hitrina Marunovića, šta će odlučiti? Ipak Vojvodić je morao da vrati loptu nazad, evo sada lopte za Lemajića, pokušaj šuta, pokušaj asistencije, nešto između. Na drugoj strani Jano šutira, Guslov brani i bit će korner za ekipu Gold Capital. Korner izvodi Nikola Mandić do Marunovića, Marunović prošao Vojvodića, ali opet lopta do Mandića, pa Vujin ima razoran udarac. Ipak on se odlučio za poigravanje svog saigrača Marunovića, ali odlično postavljen Vojvodić i lopta kod golmana Guslova. Odmah ispušta do Relića, koji kreće u polukontru. Relić pokuša, Relić ka Gavriloviću, dobar je to pokušaj i uspelo je, ali Gavrilović mora da vrati loptu nazad i to vrlo loše i neprecizno i samo out za ekipu Gold Capital. Rekao, možemo reći da je možda i razlog zašto ovako ekipe igraju, možemo reći, dekoncentrisano i nezainteresovano, zato što i ne znaju na koga će ići u narednoj, to jest u osmini finala,
pa recimo da nisu, ne znaju da li je bolje biti prvi ili drugi u zavisnosti koja ekipa je na kom mjestu u grupi na kojoj se ukrštaju. Ali u svakom slučaju, da bi bio prvi moraš da pobediš sve, tako da je svejedno koga ćeš igrati, protiv koga ćeš igrati, a siguran sam da jedna i druga ekipa žele da dođu do samog kraja turnira, do same završnice. Jeste, dosta je taj sistem takmičenja nedefinisan, malo smo razgovarali sa organizatorima pre ove utakmice oko toga, čak su i oni delovali onako zbunjeno, nisu baš mogli da nam objasne kako i šta su zamislili da... Da to bude kad je reč o ukrštanju u toj nekoj knockout fazi, dosta je to zamršeno i verujem da i ovim momcima iz ove dve ekipe nije baš najjasnije, ima tu i kalkulacija ko šta kako na koga, pa onda u četvrtfinalu, polufinalu šta bi bilo kad bi bilo, ostaje da se vidi da to organizatori reše u toku sutrašnjeg dana. I kao što je Zoran rekao, tek onda ćemo dobiti raspored i tek onda ćemo znati parove u ovoj knockout fazi. Završeno je prvo poluvreme vođstvom ekipe Gold Capital 1-0. Vi se malo odmorite pa se čujemo u nastavku susreta. Počelo je drugo poluvreme utakmice između ekipa Gold Capital i ekipe Cafe Damit Interbit. Posle prvog poluvremena vođstvo 1-0 ekipe Gold Capital, dosta, to smo baš Zoran i ja komentarisali, dosta, rekao bih, hajde da ne upotrebim grubu reč, ali jalova igra i pomalo dosadna i sa jedne i sa druge strane. Sigurno da smo očekivali puno više i od jedne i od druge ekipe. Zorane, misliš li da se bilo koja od ove dve ekipe može nekako otvoriti u nastavku susreta, iako je ulog sigurno velik, prvo mjesto u grupi, ali pričali smo i o tome šta je ako si prvi u grupi i ne znaš na koga ideš u daljem toku takmičenja? Pa jeste, ako neko recimo ima veću šansu da igra ofanzivno i otvoreno, to je onda ekipa Damit Interbit, zato što ekipi Gold Capitala odgovara i nerešeno. Ali u svakom slučaju mislim da su možda i sami igrači malo revoltirani što moraju igrati na Badnje veče. Možda je to moglo da se produži za jedan dan, ali dobro, to su neke stvari koje se nas ne tiču, o kojima ne možemo da odlučujemo, pa nećemo ni pretjerano njima da se bavimo. Jana sada nazad do Mudrinića, Vojin, opet Jano. Čekaju igrači Gold Capitala na svojoj polovini. Marunović pokušao da pređe Relića, ali ne da se Relić prevariti. Šutira Relić i stativa na strani Gold Capitala. Ovaj pogodak bi sigurno doveo do onoga što očekujemo, ali nadamo se da će biti još takvih prilika. Out sada za ekipu Gold Capitala, Vojin protiv Rapajića do Jurisavca, ali lopta kod Guslova. Ide sada Vojvodić. Relić do Rađenovića, Rađenović, loše Rađenović igra na današnjoj utakmici. Pokušaj Relića iz daljine, ali ni blizu gola Mudrinića. Rajko, mislim da nam fali upravo tako jedna akcija, jedna šansa, jedan pogodak. Nije bitno ko će ga postići, ali da se malo podigne i publika, deluje mi dosta nezainteresovano. Jeste, svi su večeras ovdje onako mirni, nezainteresovani. Upravo si, Zoran, kad kažeš da fali taj jedan pogodak, ne bi li se igra malo rasplamsala i na jednoj i na drugoj strani. Za sada vidjeli smo onaj jedan gol, posle toga apsolutno ništa i jedna i druga ekipa nikako da stvore jednu dobru šansu. Mislim da ovakva igra po meni odgovara ekipi Gold Capital, sigurno su oni koji imaju ti koji imaju rezultat, ali evo upravo smo pričali o tom eventualnom pogotku i sada Nikola Relić postiže gol za 1-1. Htio sam da kažem da je ova igra, da ova igra odgovara ekipi Gold Capital, imaju prednost i ovako kad se umrtvi igra sigurno da to više odgovara ekipi koja je u vođstvu, ali evo sada Nikola Relić postiže pogodak
1-1, sada je ponovo utakmica apsolutno otvorena. Bila je otvorena i kod 1-0 i vidjet ćemo ko će se sada bolje snaći u ovoj situaciji. Tako je, moramo reći, Nikola Relić je svakako igrač koji je siguran i koji ne igra nešto puno, moram primijetiti, ali kada je na terenu, njegova ekipa mnogo bolje stoji, moramo ga pohvaliti i za ovaj pogodak. Nagovestio je on i onom stativom da će nešto da se promeni. Sada Lemajić ima priliku, ali brže od njega Mudrinić. Ovo je rezultat koji dalje odgovara ekipi, gol kapitala, ali sigurno da psihološka prednost definitivno nije na njegovoj strani posle ovog pogotka. Mandić do Vujna. Vujn nije toliko opasan u napadu koliko u odbrani. Dobra ideja sada Vujna, ali odličan Vojvodić. I lopta skroz na njegovu polovinu do Marunovića. Mandić opet ide, ima 1-1 sa Relićem. Šut Mandića, ali slabim levom nogom samo pored stative. Prekršaj sada na Radujku. Moramo reći da je zaista igra fair i korektna, bez grubih startova i prekršaja kakvi smo imali priliku da vidimo u nekim od susreta koje smo prenosili. Odlično, sada loptu uzima Vujn, ima priliku da proigra Mandića, ali solira Vujn, krade loptu Vojvodić, 3-2, dobra prilika za Radujka, Radujko, ali dobro brani Mudrinić i Marunović priseban u odbrani. Lopta skroz na drugu stranu kod Guslova. Lemajic sada, ide Lemajic sam na Vujna i Janu. Prejak fore dao Lemajić, ništa nije mogao da radi, izbio je loptu, out. I nova prilika za napad ekipe Gold Capitala. Primećujemo, Rajko, da u odbrani ekipe Gold Capitala nema ni stamenog Danića, koji je svakako bio jedan od boljih igrača ove ekipe na prošlogodišnjem turniru. Jeste, sa Danićem i već puno puta pomenutim Vujnom, ekipa Gold Capitala sigurno dobija jednu čvrstinu u odbrani i dosta je teško igrati protiv tako dva visoka igrača. Pokušaj sada Marunovića, odbranio je Guslov, a Vojvodić je bio zaista priseban i glavom vratio loptu do svog golmana koji je bacio napred loptu, pokušao da doda do Lemajića, ali duplo niži Lemajić od Vujna, zaista nije mogao ništa da učini u ovoj situaciji. Lemajić ima jednu priliku pre, pa otprilike minut, dva, kad je dao prejak for, imao je Radujka zaista samog na levoj strani. Bila je prilika da se Radujko uposli, ali očigledno da Lemajić nije video svog saigrača i tako je još jedna prilika ekipe Damit Interbit otišla u nepovrat. Lemajić nije stigao do ove lopte, bit će out za Gold Capital, tu je Mandić, pa sada daje loptu do Marunovića. Marunović, Radujko uspešniji od njega u duelu, Radujko za Lemajića, stigao je tu loptu Lemajić, šutira levom nogom, ali nekih pola metra od leve stative gola golmana Mudrinića. Bila je još, ovo, još jedna dobra prilika za momke iz ekipe Kafe Damit Interbit. Na drugoj strani Mandić između dva igrača, pomalo nerezonski, nije mogao da prođe nikako u ovoj situaciji. Sada Marunović, pa Jano, oštar pas u sredinu, očekivao je tamo Mandića, ali Mandić je ostao na nekih 4-5 metara od gola Damita i lopta u autu, lopta sa strane za ekipu Kafe Damit. Gavrilović, duga lopta za Lemajića, pored Lemajića Vujn. Ne prilaze ovi odbrambeni igrači, daleko zaista stoje Vojvodić i Gavrilović, pokušavaju da daju loptu do svojih igrača koji su u napadu, Lemajića i Radujka, a njih dvojica šta urade ako uspeju nešto da iskombinuju. Zaista je velika razlika između ova dva odbrambena i igrača koji su u napadu, puno je tu prostora i zaista je teško sa takvom igrom bilo šta učiniti. Mislim da moraju i Gavrilović i Vojvodić da se više angažuju u fazi napada. Jeste, opet mogu reći da je sreća s njihove strane što i Mandić i Marunović pokušavaju nerezonskim potezima kroz dva igrača da prođu. Evo sada Mandić ima 3-2, dodao je do Jane, Jano nema rešenja, mora da vrati nazad do Vujna.
kao da su čuli igrači Damita šta si pričao Rajko i malo su zbili svoje redove. Evo prilike sada, 3-1 kontra, Lemajić, Rapajić, prilika za Dejan Rapajića i pogodak. Pogodak 2-1, Dejan Rapajić na asistenciju najboljeg igrača sigurno ekipe Damit Interbita, jednog od boljih na ovom turniru, Damira Lemajića, i sada su se stvari preokrenule, a upravo je to ono što je bilo potrebno i navijačima, a i nama Rajko. E, ovo je sada rezultat koji odgovara ekipi Damita, da opet kažem, odgovara, da me površno razumete, jedna druga ekipa sigurno prolaze dalje, ali ekipa Damita mora da pobedi, dok Gold Capital može da odigra i nerešeno da bih ostao prvi na grupi. Guslov sada bez panike do Relića. Opet lopta Kalemajiću, on je odlično prima, je dobra prilika, ali dobro brani Mudrinić. Napravo je prekršaj Lemajić, neće to bitno uticati na igru, pošto kažemo sve proteklo fair korektno, skoro da nije bilo prekršaja. U, kakav sada nesporazum Relića. I Guslova, moramo reći da je ovo greška Relića. Jelisavac, bolji Rađenović u ovom duelu, kaže Dubajić da je bio faul, čini mi se. Gavrilović. Rekao, ne možemo ovdje reći da je jedna ekipa iskusnija, Damit ima Gavrilovića, dok Gold Capital ima Marunovića, Janu, svakako su to iskusni igrači. A opet i sa jedne i sa druge strane ima dosta mladih i talentovnih. Jeste, baš kao što kažeš Zorane, spoj mladosti i iskustva i sa jedne i sa druge strane. Zaboravio sam jednu činjenicu, a to je, ti si napomenuo da ekipi Gold Capital je i dovoljan bod na ovom susretu da bi zauzeli prvo mesto. Kažem, ja sam zaboravio, ali to očigledno nisu zaboravili igrači ekipe Gold Capital, i nekako mi se sad sve čini kao da su igrali na taj nerešen rezultat koji im garantuje to prvo mesto, ali definitivno ne možete igrati na nerešen rezultat. Zaista teško, evo, u današnjem fudbalu čak ni Mourinho ni Ancelotti ne igraju na nerešen rezultat. To je sigurno mač sa dve oštrice. Igrate da ne pobedite, to mi jednostavno nije jasno, ali evo vidimo, to će se izgleda obiti o glavu, što se kaže fudbalerima ekipe Gold Capital, mada ima još vremena do kraja. Evo sada sjajan potez Mandića, šutira špicem, vrlo lukavo. Jelisavac na kraju, i Bojan Jelisavac je potvrdio svoje golgetarsko umeće. Zaista jedan lep poluvolej ispod golmana Guslova, i sada ponovo nerešen rezultat, sada je 2-2, rezultat koji ekipi Gold Capital donosi prvo mesto u grupi. E, sada da vidimo kako će se ponašati fudbaleri ekipe Kafe Damit. Sigurno će oni i dalje napadati, gubili su 1-0, imali su nekako više inicijativu, ali sve to bilo jalovo. Postigli su na kraju dva gola, preokrenuli rezultat, evo sad je ponovo nerešeno 2-2 i ovaj rezultat ih vraća na drugo mesto u grupi. Gavrilović je sada faulirao Marunovića i ostao tamo da se objašnjava sa sudijom Dubajićem. Kakav volej Vujna, nekako su uspeli ovo da zaustave igrači Kafe Damit. Ovo mora biti žuti karton za Marunovića i po meni pametan faul Zorane, išao bi Radujko sam na gol ekipe Gold Capital. Marunović ga je faulirao, rizikovao žuti karton, ali ovako je puno daleko, mnogo daleko od gola i teško da se iz ove situacije može bilo šta više učiniti. Pa jeste pametan potez Marunovića i morao je ovo da uradi. Rezultat 2-2 opet odgovara njegovoj ekipi, ali svaka prednost
utiče na pad samopouzdanja. Moramo reći da ti ja i Čedo, naravno, zajedno sa nama, volim uvek da upoređujemo ekipe sa nekim poznatim evropskim. Neodoljena ekipa Gold Capitala podsjeća na Manchester United. Ima nazad Vujna, da je tu Danić, to bi bili Vidić i Ferdinand na golu, Mudrinić koji bi mogao da bude De Gea. Tu je opet Dara Ćopić u stilu nekog Nanija, recimo, i Mandić koji bi ovde mogao da bude, recimo, Runi, dok je Marunović je, recimo... Pa, Skolc možda i... Recimo Anderson, ali sa puno boljom tehnikom od Andersona. Tako je, sa puno boljom tehnikom. Izvinjavam se, ipak neka Boki ili Savac bude Runi u ovoj situaciji. Savac je Runi, a recimo da bi Mandić mogao biti Nani, onako je dosta prodoran igrač, pun vica, finte, dobrih poteza, a Dare Koga Ćopić dare? Bi onda mogao biti, pa ko drugi nego recimo Darren Fletcher. Jeste, a i Darren jeste ovako više od nekog vica, tako da bi ja njemu dao da bude recimo Antonio Valencia, on se neće naljutiti sigurno. A koga ćemo od Ćoskija da bude? Ćoskić će da bude igrač koji je sve u Manchester Unitedu. Kaže ko najbolje pušta muziku, ko se najviše šali na treningu, ko je ovakav, ko je onakav. To je sigurno Gary Neville. Tako je, Gary Neville. Da je ekipa Gold Capitala slučajno podsjeća na Barcelonu, naravno Ćoskić bi bio ko drugi do Leo Messi. Pričali smo o Gold Capitalu, a ko bi mogao da bude, to jest koja ekipa bi mogla da zameni naziv Damit Interbit? Pa recimo po boji dresova sigurno Borussia Dortmund, ali ne znam, možda da smislimo neku drugu ekipu. Vidjet ćemo to kako bude odmica utakmica, tako ćemo mi već naći nekog na koga oni liče. U svakom slučaju dobar pokušaj Relića iz slobodnog udarca, ali otišlo je to pored Mudrinićevog gola. Trenutni rezultat 2-2. Mandić ima loptu, Mandić na Gavrilovića, iskustvo na mladost. Pokušao je Mandić da odigra do Jane, ali dobro se snašao Vojvodić. Lopta ipak nekako završava u posjedu ekipe Gold Capitala i skroz nazad do Mudrinića. Marunović ima loptu. Marunović protiv Lemajića. Gavrilović, Vojvodić. Odličan prolaz Vojvodića, prejak fore dao i dobro reaguje Mudrinić koji sada gađa Marunovića. On prima loptu, ali tu je Gavrilović koji izbija loptu aut i povredio se prilikom ovog starta. Igra sada ekipa Damit Interbita sa igračem manje i timeout traži Gavrilović. Ušao je neki nemir Rajko sada među igrače Damita, nema potrebe za tim. Došli su do svoje igre, igraju onako kako im odgovara i na dobrom su putu da povedu. Jeste, prekrenuli su rezultat, ali počela je nervoza, kao što si rekao, pre svih od strane nekoga ko ne bi trebao da bude nervozan, a to je najiskusniji. Mada je on po prirodi takav, jednostavno navikli smo to od njega, to je Života Gavrilović, ali sigurno da kao najstariji i najiskusniji igrač te ekipe mora da bude neko ko će smiriti situaciju na terenu. Sada je time out. Ne znamo koliko ima vremena do kraja susreta, sigurno da nema puno i bit će zaista zanimljivo u ovih poslednjih nekoliko minuta videti ko će se bolje snaći na terenu. Rezultat odgovara ekipi Gold Capital za to prvo mesto, a ukoliko žele da budu prvi, momci iz ekipe Cafe Damit Interbit sigurno da moraju da napadaju. A vidimo, sada je Nikola Relić obukao majicu i igraće sa tim petim igračem ekipa Cafe Damit Interbit. Jedna informacija koju mi je upravo preneo moj kolega Zoran za sve partizanovce, za sve ljubitelje crno-bele boje. Aleksandar Stanović je poslušao Mladena Krstajića i rekao je da ostaje trener Partizana. Da citiramo Stanovića: nastavljam tamo gde sam stao. Svakako to je ono što će radovati sve ljubitelje fudbala, zato što naša zemlja zaista treba mladog i perspektivnog trenera kakav je Aleksandar Stanović, i verovatno bi to negativno uticalo na njegovu karijeru da je na ovaj način završio vrlo uspešnu epizodu u Partizanu. Vidimo sada ekipa Damita igra sa golmanom igračem, na golu je Nikola Relić. Ovo može biti mač sa dve oštrice, to je uvek rizično, čini mi se da to najbolje radi ekipa
Jimmy Komerca zato što imaju odličnog individualca Paunovića, ali u ovoj situaciji puno rizikuju igrači Damit Interbita, ali razumemo ih, nema puno vremena do kraja, kao što si rekao, nekoliko trenutaka je u pitanju. Da sad baš ne preterujem, nekoliko minuta, sigurno pet, evo prilike sada za Marunovića, Marunović do Relića. I korner za ekipu Gold Capitala. Pa da, to je relativno, možemo onda reći nekoliko trenutaka, pošto su moji trenuci mnogo, mnogo dugački. Prilika sada za Marunovića, on do Vojvodića koji panično izbije loptu. Vidimo sada da igrači Gold Capitala zaista ne žure. I to je ono, igraju na nerešen rezultat, a moram se prisjetiti rečenice mog dobrog prijatelja i golmana Marka Đumića koji upravo nastupa na sljedeću susretu jednom prilikom kada smo, koji upravo vjeri tamo jednom prilikom kada smo igrali na turniru, rekao je ne smemo igrati nerešeno, onda ćemo sigurno izgubiti. Čovjek je bio pravo, nismo igrali na nerešeno, pobedili smo, upravo tebe, Raj Koli, dobro, to sad nije bitno. Relić šutirao, kakav šut Relića. Odlična intervencija Nikola Relića koji sada i brani, izvodi slobodnjake i kornire i vodi igru ekipe Damit Interbita. Mene su retki pobeđivali Zorane, tako da se sigurno sjećam tog poraza. Nije bio baš prijatan, ali pošto su me porazili momci sa kojima sam od detinjstva u zaista fenomenalnim odnosima s kojima se gotovo svakodnevno družim, ajde, eto, taj poraz sam podneo onako stoički, a stoički nije podneo ovaj promašaj Dejan Rapajić, mnogo se iznervirao, imao je priliku da postigne gol i donese prednost svojoj ekipi, a na drugoj strani, šta kažu sudije, lopta za Kafe Damit i sada kreću ponovo preko Nikole Relića, Vojvodić, pa ponovo Relić, morale Majić da ide puno šire, mislim da ga Mandić dosta dobro pokriva taj prostor između Relića i Lemajića. Jeste, evo sada Marunović izlazi. Kakva finta Vojvodića. Šteta, mogao je ovo brže da reši, a više vremena nema, tako kažu sudije Čortan i Dubajić. Dakle, u meču između ekipa Kafe Damit i Gold Capital nije bilo pobednika, rezultat 2-2 na kraju. Rezultat koji odgovara ekipi Gold Capital koja je posle ove grupne faze na prvom mestu, dok su momci iz ekipe Damit Interbit na drugom mestu. Kao što je to Zoran puno puta večeras rekao, to ne mora ništa da znači jer sistem takmičenja je takav da ako ste prvi, ne znači da možete dobiti nekog dosta lakog protivnika, što je logično u onoj knockout fazi, ali o tom potom rekli smo da ćemo sutra više informacija znati o tome. Još jedan put da ponovimo, Gold Capital protiv ekipe Kafe Damit, rezultat 2-2. Ostanite uz 025 Info televiziju, prijatno večer.